Pirotske Sirene, članice kluba ritmičke gimnastike Sirene, na prvom takmičenju u ovoj takmičarskoj sezoni ostvarile su odlične rezultate. Kristina Stojimenov, Danica Aleksić i Dunja Stamenović osvojile su zlatne medalje u B programu u vežbama loptom i vijačom. Iva Mačić u vežbi vijačom osvojila je srebrnu medalju, Neda Stamenović zauzela je drugo mesto i osvojila srebrnu medalju u vežbi bez rekvizita, dok je Jelka Krstić u vežbi bez rekvizita zauzela šesto mesto. Reč je o devojčicama različitih uzrasta koje su na dobar način otvorile sezonu na 8. martovskom kupu u Mladenovcu. Mi smo se spremali za ovaj turnir, nadali smo se nekim medaljama, ali ovolikom broju i ovako dobrim rezultatima baš je veliko iznenađenje. Najbolje je da se krene sa bazičnim sportovima kao što su atletika, gimnastika i plivanje. I deca dok su mala, tu se motorički razvijaju, dok se pronađu, najbolje da prođu te neke osnovne bazične sportove i kasnije da se opredele gde će biti neki ozbiljni takmičari, znači iz našeg kluba, znači kreću najmlađe devojčice sa 4 godine, a posle, znači kad malo, ako se ne opredele za ritmičku gimnastiku, lepo je da nastave bilo kojim sportom, znači da se bave sportom, da zavole sport pre svega i da nastave da se bave sportom. Klub ritmičke gimnastike Sirene 29. marta očekuje takmičenje grupnih vežbi u Svilajncu. Reč je o državnom prvenstvu na kom će se ovaj klub predstaviti sa dve ekipe.